Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Za ovaj pregled smo izdvojili svih 6 od 15 tačaka iz Briselskog sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština ostale su mrtvo slovo na papiru, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić u obraćanju naciji. Rekao je da je Srbija svoje obaveze ispunila i poručio da nikome neće dozvoliti da govori o dvema stranama i podjednakom ispunjavanju obaveza. Predsednik Vučić je u obraćanju naciji rekao da se 5 godina bori da dođe do mira i rešenja za kosovsko-metohijski čvor. Osvrnuo se i na događaje od pre 14 godina kada se dogodio pogrom Srba sa Kosova i Metohije. Zašto su kazne bile simbolične? Nasilje je bilo toliko brutalno da OEBS nije imao komentar, naglasio je Vučić. Predsednik Vučić je na konferenciji za novinare rekao da sada ne može da govori o detaljima u vezi sa istragom ubistva Olivera Ivanovića i da će za 15 dana naše nadležne službe objaviti šta su saznale, a šta ne mogu da saznaju. Predstavio je i mere za podsticaj rađanja. Majka koja rodi treće i četvrto dete imaće 30.000 dinara mesečno od države u periodu od 10 godina, rekao je Vučić, ističući da je to samo jedna od niza mera donetih u cilju popravljanja demografske slike Srbije. Pre tačno 14 godina na Kosovu je počelo dvodnevno nasilje Albanaca nad tamošnjim Srbima. U neredima nazvanim Martovski pogrom ubijeno je najmanje 19 osoba uz ukupno 1000 povređenih. Proterano je oko 4000 Srba, uništeno 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 verskih objekata. Iako istraga nikada nije stigla do organizatora, iz međunarodnih misija već godinama nema ni glasa o eventualnim novim detaljima. Povod za pogrom bilo je naopako tumačenje nesreće u kojoj su stradala 3 albanska dečaka. Iako su zvaničnici UNMIK-a negirali bilo kakvu vezu Srba sa tom tragedijom, albanski mediji, citirajući zapaljive izjave političara, odigrali su ulogu okidača u događajima koji su usledili. Sudija Kikindskog osnovnog suda Radojka Radovanović dosudila je prvu odštetu u Srbiji u iznosu od 10.000 evra ocu bebe koji sumnja da mu je dete nestalo iz porodilišta, pišu Novosti. Presuda od 6. februara nije doneta po zakonu o nestalim bebama koji je vlada Srbije usvojila tek prošle nedelje. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović najavio je da od ponedeljka kreće linija subvencionisanih kredita za predstojeću setvu i da će kamatna stopa sa 8,9% biti spuštena na 1% za lica do 40 godina, dok će za ostale kategorije ta stopa biti 3%. Nedimović je rekao da će sva prijavljena poljoprivredna gazdinstva od ponedeljka dobiti 4.000 dinara po hektaru obradive površine. Druga u nizu od ukupno 3 obuke za početnike u biznisu biće održana u utorak i sredu 20. i 21. marta u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Prijavljivanje zainteresovanih je u toku i vrši se putem broja telefona 317 456 ili slanjem ličnih podataka na e-mail adresu kzmstarapazova@gmail.com. Obuku organizuju Regionalna razvojna agencija Srem i Odeljenje za privredu opštine Stara Pazova uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade. Polaznici nakon obuke dobijaju i sertifikat koji im omogućava da konkurišu za razne podsticaje države, među kojima su i start-up krediti. Opštinski odbor udruženja vojnih penzionera u Staroj Pazovi održao je danas izbornu skupštinu. Funkciju predsednika će i u narednom mandatu vršiti Stanko Carić. Usvojen je izveštaj o radu u proteklom četvorogodišnjem periodu i plan rada za naredni period. Na sednici su razmotreni i problemi i moguća rešenja istih. Ono što za sve vojne penzionere, tako i iz Pazovačkog udruženja, predstavlja najveći problem jesu umanjene penzije. Kako je rekao predsednik udruženja vojnih penzionera Srbije Ljubomir Draganjac, do kraja marta očekuju odluku Ustavnog suda Srbije kome su poslali inicijativu za ukidanje zakona na osnovu kojih su pre 3 godine smanjene penzije s obzirom da je ta odluka tada doneta u skladu sa fiskalnom konsolidacijom, a sada je u zemlji postignuta finansijska stabilnost. Ukoliko odluka suda bude negativna, obratit će se Evropskom sudu za ljudska prava. Još jedan problem vojnih penzionera je stambeno pitanje koje nema rešeno blizu 9.000 vojnih penzionera Srbije. Na stan čeka i 20 članova Pazovačkog udruženja vojnih penzionera. Na rešenju tih problema baziraće se i rad udruženja Stare Pazove u narednom periodu.
Mesna zajednica Banovci Dunav uručila je danas zahvalnice i poklone ženskoj ekipi šah kluba Banovci Dunav povodom plasmana u prvu ligu Srbije. Ekipa u sastavu Ana i Jasna Šakotić i Jelena i Marija Stanković osvojile su prošle godine prvo mesto na prvenstvu Vojvodine i od ove godine će igrati u najvišem rangu takmičenja. To je najveći uspeh ovog kluba, a sa najboljim ekipama u Srbiji ženska ekipa šah kluba Banovci Dunav odmeri se snage na jesen na turniru u Kragujevcu. Kultna televizijska drama iz 70. godina prošlog veka Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo po tekstu Milana Nikolića i u režiji Soje Jovanović 4 decenije kasnije dobila je svoju pozorišnu verziju u postavci Erola Kadića. U novoj pozorišnoj verziji Neda Arnerić i Feđa Stojanović repriziraju uloge Borke i Milića. Za razliku od prve verzije u kojoj su bila još tri sporedna, pozorišna ima samo dva glavna lika. Novi naslov premijerno je izveden 26. aprila 2016. godine na zemunskoj sceni teatra Carte Blanche, sinoć na pazovačkoj sceni. Odbojkašice Jedinstva igraće u ponedeljak u Staroj Pazovi treću utakmicu polufinala play-offa sa Vizurom. U prethodne dve utakmice pobedu je zabeležila Vizura, a za plasman u finale potrebne su tri pobede, tako da Staropazovčanke još imaju šansu. A u 17. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove igraće sutra u Lađarku protiv LSK. Prema prognozi, od nedelje će biti hladnije za 10 do 15 stepeni. Sutra uveče i tokom noći na severu i zapadu, a od ponedeljka i u ostalim krajevima padaće sneg uz formiranje snežnog pokrivača. I u Staroj Pazovi sutra hladno sa snežnim padavinama, jutarnja temperatura 1, dnevna 3 stepena. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naše programe. Prijetno!